أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Jedno sure koje nosi sure Humeze, koje sure vo Kuran pored 104. poglavlje. Međutim, je mnogo važno i poučno poglavlje ili sure Humeze, videći Allah dželle dželaluhu na mnogo jedan strog način i zaganuvački Allah dželle dželaluhu ki predupredova onije luže koji će se opišat s ovim svojstvom. Vajl li kulli humezetin lumeze. Vajl, teško na sekoj klevetnik i sekoj podsmevač. Što je klevetnik, što je podsmevač? Vajl. Na arapski ovaj zbor vejl, pošto na makedonski jezik nema dovoljno zborovi da se prevodat, i zato po prevode koristeno teško. I neko na arapski koji se reče vejnu leke, to znači propast za tebe, kazna za tebe, poniženje za tebe. Kako da saka Allah dželle dželaluhu da reče teško na onije, prokletstvo da bude vrš onije, propast i kazna vrš onije koji klevetat i koji se podsmevat. Što znači podsmevat? So naš običan rečnik podsmeva znači onije koji se majtapči. Odnosno onije koji ponižuvat i koji nođat mani i osramotuvat. Pa zato i naš pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wa sallam opomenao i predupredio nova rabota. Pa u hadis koji go prenesua Ebi Dvarzet al-Aslamin radijallahu anhu, deka pejgamber sallallahu alaihi wa sallam rekao, a hadis je potvrden vo njegovata verodostojnost. Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja ma'ašara men amene bilisanihi, o vi koji ste poveruvali samo svoj jazik, ولم يدخل الإيمان في قلبه, a imanot ušte ne v njegovo srce. Ima luđe koji veruvat s usta ili na usta se deklarira i izjavuva tega se vernici, ama vo srce ušte imanot ne v njegovo. Tije se munafici. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Allah ukura veli, to vednaš na početok, na sure Bekara i prva stranica, veli i ima luđe koji velat nije veruame vo Allah i vo sudnju den. وما هم بمؤمنين. A ti ne veruvat. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. Ti je sakat da go izneverat, da go iznamat na Allah i na vernicite. Ali ti je u suština sami sebe se mamat. Ti je sami sebe se izneveruvat. Ti ne može da kuzmovat na Allah dželle dželaluhu. Pa ovdje veli pejgamber sallam, koji ste poveruvali samo su usta, a imanot ne vlegovo vaši srca. La taktabul muslimin. Nemoj da gi ozboruvaš drugite luđe. Nemoj da gi ozboruvate muslimani, da gi ogovarate. وَلَا تَتَّبِعُوا عَوْرَاتَهُمْ. I nemoj da gi sledite njimite mani i slabosti. Ti nesi daden i pušten od Allah dželle šanuhu da go paziš i slediš na čovjeka što pravi, kako pravi. Ako
neko je povikan da slijedi nekoga, to je samo Allah dželle dželaluhu. Bideći Allah ga stvori luže, to ima pravo da ih kontrolira, a čovjek nema pravo da kontrolira. Čovjek nema pravo da slijedi nekoga, da ga kodoši. Late tebe urata, nemoj da ga slijedite manite i slabostite na drugite luže. وَمَنْ يَبْتَبِعْ عَوْرَاتَ الْمُسْلِمِينَ, a onaj koji ga slijedi manite na muslimanite, Allah dželle dželaluhu nego će mu slijedi. Allah ne će mu gibara manite. Ako mu Allah mu gibara manite, jaftahu walau fi qa'ri bejtihi, Allah dželle dželaluhu će ga osramoti duri vnatre u njegovata kuća. Što znači, čovjeku treba da se gleda svoja ta rabota, ne smije da se miješa kada njemu mjesto. Tuku, ti gledaj svoja ta situacija, ti će pomagaš račun kod Allah dželle dželaluhu za sebe, a mani slabosti, to ima ko da gleda. I zato ova poglavlje i ova sure Allah zakana pušta. Vajl, teško. Znači teško? Propast za sve koji klevetnik, koji kleveti, koji nije takav, a to je kleveti. Bez dokaz, bez argument. I onaj koji ismejuva. Što znači ismejuva? Koji majtapči, koji gi ponižuva luže to i saka da gi osramoti i da gi poniži. I ti luže koji prava takav način na odnesuvanje, da go poniži na čovjeka, da go osramoti na čovjeka, nego Allah dželle dželaluhu će go osramoti. A drugi te mufessiri, drugi te komentatori na Kur'an vikad vajl, na arapski znači dolina vo džehennem, dolina vo džehennem, koja je ispomneta so gnoj i so najgnasni raboti, i ta će im bude nivno mjesto i hrana na džehennemlite, odnosno na onije koji će klevetat i koji će ismejuvat. La yaskhar min qaumin asa an yakunu khayran minkum. Allah govori la yaskhar qaumun min qaum, i nemoj niko za nikoga da ismejuva i da majtapči. Može bi ono što ko ti majtapčiš, to je podobar će Allah od tebe, ili to je podobro će završi na kraju od tebe.